Prvo bih iskoristio priliku da vas sve pozdravim. Zadovoljstvo mi je što ispred škole za srednje i više stručno obrazovanje Sergije Stanić sam imao priliku da potpišem ugovor sa gradonačelnikom glavnog grada za pripremanje obroka za lica u stanju socijalne potrebe. Iskoristio bih priliku da se zahvalim glavnom gradu i gradonačelniku gospodinu Vukoviću na ukazanom povjerenju kada je ovaj projekat u pitanju, koji ima veoma veliku važnost kako za grad, tako i za školu. Danas također želimo da predstavimo početak, nadam se, jedne uspješne saradnje između glavnog grada i škole Sergije Stanić, a sve u cilju boljeg obrazovanja naših učenika, kako bi bili što konkurentni za tržište rada i nakon završetka njihovog školovanja. Također, na ovaj način utičemo na razvoj svijesti učenika o uslugama socijalnog karaktera i pomoći socijalno ugroženim građanima. Uspješan rad škole je nezamisliv bez uspješne saradnje sa lokalnom zajednicom. Realizujući modularizovane obrazovne programe, dualno obrazovanje, dajući stipendije za deficitarna zanimanja, ostvarujemo intenzivnije uključivanje glavnog grada u obrazovanje. Školski centar posjeduje sve bezbjednostno-sanitarne uslove koji su veoma važni da bi ovaj projekat se realizovao prema najvećim standardima. Također, nadam se da je ovo samo početak jedne uspješne saradnje između glavnog grada i naše škole. Hvala vam.